stabilnost, sigurnost u zemlji, stabilnost i sigurnost davanja i naravno novi model, kvalitetni model usklađivanja vaših penzija i naravno veće penzije u budućnosti. Samo po ovom novom modelu nove penzije će biti u prosjeku preko 11% veće nego što su bile do sada. Za 3,5 godine, važni prijatelji, Penzijsko-invalidski fond, dakle vlada, je 20 miliona eura uložila novca za podršku penzionerima, za zimnice, za socijalnu podršku, socijalne programe, za podršku domovima penzionera, za ljetovanja, za izgradnju objekata za smještaj. Istovremeno smo u Crnoj Gori za ove 3,5 godine izgradili, mislim, 508, 510 stanova za penzionere. Ja vam obećavam da ćemo u najkraćem roku nastaviti gradnju stambene zgrade u Pljevljima koja je započeta i da ćemo ju u kratkom roku završiti i da će ona moći biti data na korišćenje penzionerima.